Ovo je nastavak pete sjednice gradskog vijeća gdje su sva odjeljenja i javne ustanove podnijele izvještaj o radu za prethodnu godinu. Jedna od bitnijih tačaka koje su gradski vijećnici usvojili bila je i donošenje generalnog plana vodosnabdijevanja grada. Taj dokument se čekao dugo godina i konačno danas je izvršena prezentacija gdje su prisustvovali predstavnici obrađivača i Luxi Developmenta, koji inače učestvuju u donaciji ovih projekata, kao i u tome da se i projekat izvede. Prvi put kažem da je napravljen taj glavni projekat koji znači da Novi Pazar dobija dokument na osnovu kojega možemo da apliciramo kod međunarodnih i domaćih institucija koji bi nam rešili taj gorući problem vodosnabdevanja u gradu. Na današnjoj sednici je prisustvovao kompletno gradsko veće, onda predstavnici vodovoda i postavljeno je mnogo pitanja u vezi vodosnabdevanja na koje su nam stručnjaci dali odgovore, tako da je i nama postalo jasnije šta treba činiti u narednom periodu. U prvom dijelu zasjedanja za načelnika gradske uprave za izvorne i povjerene poslove grada imenovan je dosadašnji vršilac dužnosti Ahmedin Binjoš, diplomirani pravnik. Za direktora Centra za socijalni rad imenovan je Adnan Dizdarević, a za direktora Centra za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju Hajrudin Hajrović. Prijedlog poslovnika o radu jedinstvenog šaltera za podršku biznisu i izdavanje građevinskih dozvola našao se na obimnom dnevnom redu koji je izglasan jednoglasno.